ove godine smo odvojili 7 miliona, nemamo dodatna sredstva, tih 7 miliona su planirana inicijalnim budžetom, raspisanje konkursa, finansiranje vjerskih zajednica koji deluju na teritoriji grada Pirota. Svake godine se javi Niška eparhija, tako da očekujemo i da Niška eparhija se javi sa svojim projektnim aktivnostima za sanaciju, adaptaciju, rekonstrukciju ili izgradnju verskih objekata na teritoriji grada Pirota. Ono što je gotovo sigurno, episkop Niški Arsenije je i naravno i gradonačelnik su krenuli sa realizacijom jedne značajne obnove naše, da kažem, materijalne kulturne baštine, a to je ikonostas u Pazarskoj crkvi. Već su tri faze, sukcesivno tri godine smo odvajali sredstva za restauraciju i konzervaciju ikonostasa, urađen je veliki posao, sad nam se očekuje četvrta faza, mislim da će jedan od prioriteta i najviše para otići za četvrtu fazu konzervacije i restauracije vrlo vrednog ikonostasa, jedinstvenog u Srbiji. I vidjet ćemo šta će još Niška eparhija da kandiduje od projekata što se tiče ruralnih sredina. Očekujemo aplikacioni prijavu, zbirnu. U okviru gradske uprave postoji komisija koja pregledava ispunjenost uslova, validnost projekata, ali o tom potom, znači, zavisi od Niške eparhije šta će da kandiduje u aplikacijnom formularu za obnovu verskih objekata na našoj teritoriji.